Pripremni period je završen i vrijeme je za start nove takmičarske godine. Nakon što je klub preuzeo Mladen Krstajić, fudbalska javnost u Bijeljini već se navikla da je radnik uvijek u borbi za sami vrh tabele. Ambicije su nepromijenjene, ali bi za razliku od prethodnih sezona ovoga puta uspjeh mogao biti i opstanak u elitnom bosansko-hercegovačkom društvu. Prvi protivnik je ekipa Sarajeva koja je u dva nastupa protiv Jerminskog Banjanca u Ligi Europe potvrdila da je u užem krugu favorita za osvajanje šampionskog pehara. Čeka nas veoma teška utakmica, pošto znamo da je Sarajevo dobra ekipa, znači ekipa koja ima dobre fudbalere, dobre pojedince i mislim da nam ništa neće značiti ovo što su oni igrali sad ovu utakmicu. Oni imaju veliki širok spisak igrača, imaju i mislim da su dobro spremni. Imamo još dva dana, znači priprema za njih, mislim da će naši momci dati svoj maksimum i mi se nadamo jednom pozitivnom rezultatu. Nemamo povrijeđenih igrača, svi igrači na koje mi računamo su spremni i mislim da imaju svi pravo nastupa. Predstojeći duel sa Sarajevom prokomentarisao je novi radnikov fudbaler Dragoslav Aleksić koji je tokom ljetnjeg prijelaznog roka stigao na gradski stadion iz Krupe na Vrbasu. Također se osvrnuo i na ambicije radnika u novoj sezoni. Ispred nas je početak sezone, ekipa Sarajeva, sigurno ne treba previše trošiti reći o njima. Sarajevo veliki klub, imaju odlične igrače, sigurno da imaju ambicije u ovoj sezoni da se bore za titulu i sigurno su im želje da krenu kako treba ovu sezonu. Jesu sinoć odigrali tu utakmicu u Europi, možda imaju malo umora, ali koliko je to minus, sigurno mi je plus što su već u nekom takmičarskom ritmu. Vidio sam da je radnik sigurno dosta organizovan klub sa da kažem, visokim ambicijama, igrači koji igraju radniku, uspjeli su da nađu neke inostrane angažmane, tako da mislim da je jedna dobra sredina i za napredak i za igru, tako da to me je privuklo najviše. Podsjećamo, radnik je u prethodne dvije godine bio redovan član play-offa ligi za prvaka, dok je prošle godine prvi put osvojio kup Bosne i Hercegovine. Da li će nova sezona biti na istom ili možda još boljem nivou, mogao bi odgovoriti premijerni susret sa Sarajevom koji je zakazan za nedjelju od 17:30 na gradskom stadionu u Bijeljini.